a Ministarstvo poljoprivrede u saradnji sa Svetskom bankom za obnovu i razvoj realizuje projekat Konkurentna poljoprivreda Srbije, poznatiji pod nazivom 50-40-10. Kako ide realizacija projekta i očekuje li se u 2023. godini nastavak projektnih aktivnosti? Projekat Konkurentne poljoprivrede Srbije je nešto što je u saradnji Ministarstva poljoprivrede i Svetske banke. Novi model finansiranja pa se kao naziv ustalio i među našim proizvođačima 50-40-10. Do sada veliko interesovanje postojalo, uzimajući u obzir da je ovo neki novi model finansiranja negde dosta pristupačniji možda poljoprivrednim proizvođačima. Imali smo ukupno dva javna poziva koja su do sada raspisana, jedan maltene u potpunosti i realizovan. Prvi javni poziv bio je namenjen proizvođačima voća, povrća, grožđa i cveća. Tu smo mahom imali najveći broj zainteresovanih za traktore i to su traktori čine do 80 kW, uzimajući u obzir da nemamo toliko konkursa koji su namenjeni obnovi te vrste poljoprivredne mehanizacije. Sa druge strane, upravo smo potpisali 525 ugovora po drugom javnom pozivu koji se odnosi na stočarsku poljoprivrednu proizvodnju. Ovde se sad prvi put susrećemo sa izgradnjom objekata za smeštaj životinja i sa projektima koji se tiču razvoja pčelarstva u okviru stočarske poljoprivredne proizvodnje. Kada sumiramo do sada oba javna poziva, vidimo da smo se od drugog javnog poziva malo i ubrzali. Kad kažemo ubrzali, mislim i na upravu, mislim i na konsultante koji zaista imaju bitnu ulogu u okviru ovog projekta, jer zapravo konsultanti isprovode sam projekat i dalje nabavke za opremu. Tako da sa te strane dosta funkcioniše bolje, dosta ide brže, zainteresovanost je i dalje velika. Uzimajući u obzir da očekujemo raspisivanje trećeg javnog poziva koji bi trebao da bude namenjen sektoru ratarstva, tu posebno očekujemo, naročito kada govorimo o zainteresovanosti u Vojvodini. Treći javni poziv, ko može da konkuriše iznos povraća sredstava, malo bliže informacije? Što se tiče trećeg javnog poziva, još uvek nemamo zvanično. Nadamo se da će to biti u toku 2023. godine i da će on biti namenjen sektoru ratarstva. Postojeće određene ograničenja što se tiče površina, a što se tiče lica koja mogu da apliciraju kao i do sada nosioci poljoprivrednog gazdinstva, odnosno fizička lica, pravna lica, preduzetnici i zemljoradničke zadruge. Ono što je bitno da napomenem jeste da su ovde naši poljoprivredni proizvođači ograničeni iznosom projekta. To znači da vrednost njihove investicije može da bude u rasponu od 20 do 50.000 evra, a da ministarstvo subvencioniše sam projekat u iznosu od 50%, odnosno u rasponu od 10 do 25.000 evra. Onaj ostatak je zapravo 10% učešće samog poljoprivrednog proizvođača i 40% je kredit banke. To su u pitanju poslovne banke koje sarađuju sa našim ministarstvom.